U današnjem video radu predstavljam nove domaće krstareće rakete VLA 1 i VLA 2, proizvod Srpskog instituta za istraživanje i razvoj VLATACOM iz Beograda. Dobrodošli u web browser igru Kolonijom, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Naime, na štandu ovog instituta na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 u Beogradu prikazane su dve varijante nove domaće krstareće rakete pod nazivom VILA 1 i VILA 2, što je skraćenica od VLATACOM Integrated Loitering Ammunition ili ti na srpskom jeziku VLATACOM Integrisana planirajuća municija. Institut za istraživanje i razvoj VLATACOM je poznat po konstrukciji domaćih bombi na bazi NATO bombi MK-2 i BLU-109, a u mom ranijem video radu možete se informisati o ovim proizvodima iz njihove palete proizvoda klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Takođe od skoro u institutu VLATACOM gravitacione bombe familije MK pretvaraju vođene bombe dodavanjem sistema navođenja pod nazivom Wing Assist Guidance Kit ili skraćeno vAGK i tako se dobija vođena aviobomba, ali o njima u nekom od mojih narednih videoradova. A šta znamo o novim srpskim krstarećim raketama VILA 1 i VILA 2? Familija krstarećih raketa VILA su sofisticirane rakete koje predstavljaju složene borbene sisteme tipa zemlja-zemlja ili vazduh-zemlja koje se lansiraju sa borbenih vazduhoplova u slučaju raketa VILA 2 ili sa kopnenih lansera u slučaju raketa VILA 1. Ove rakete predstavljaju modularni sistem bespilotne letelice u formi krstareće rakete namenjene uništavanju protivničkih ciljeva na srednjim i velikim dometima koji su branjeni višeslojnom protivvazduhoplovnom odbranom. Koncept modularnosti ovih raketa omogućava izmenu sistema navođenja i bojevih glava u zavisnosti od misije, odnosno koliko je dobro branjen cilj koji se gađa. Bojeva glava rakete VILA 1 je opremljena VLATACOM-ovim VAF M17 i VFI 17 sistemom upaljača. Osnovni principi navođenja rakete su programirani let rakete do reona očekivanja cilja, zasnovan na sistemu koji sadrži tehnologiju satelitske navigacije GNSS i inercijalnom sistemu navođenja i radarskog visinomera. U terminalnoj fazi leta u reonu cilja navođenje se vrši putem optoelektronskog sistema navođenja i dvosmjernim radio data linkom, odnosno navođenje je zasnovano na optoelektronskom sistemu baziranom na upotrebi veštačke inteligencije i samostalnom prepoznavanju cilja. Krstareća raketa VILA 1 se lansira iz cevi sa kopnenog lansera pogona točka 8x8, koji bi trebalo po reči konstruktora da bude platforma koja nosi i samohodni modularni višecevni lanser raketa Šumadija, a imaće tri lansirne cevi. Kako su konstruktori izjavili, lansirne cevi će biti kose, primjenjivaće se vruć start raketa sa booster motorom za varijantu rakete VILA 1 koja se lansira sa kopna, a marševski motor će biti turbomlazni ili turbofenski snage oko 200 dekanjutna. Lansirne cevi će biti primjenjive i za lansiranje sa ratnih brodova odgovarajuće klase i deplasmana. Ono što ove domaće krstareće rakete odvaja od drugih u klasi krstarećih raketa je što imaju mogućnost planirajućeg leta, odnosno mogu krstariti duže vreme u zoni očekivanja cilja, dok ga ne uoče i naciljaju. Dužina rakete VILA 1 je 5,5 metara bez booster motora, razmak krila je 2,7 metara,
Visina leta rakete je minimalna 50 metara do preko 7000 metara. Krstareća brzina je 0,75 maha, a pokretač je turbomlazni ili turbofenski motor uz pomoć booster motora koji se koristi u fazi izletanja rakete iz lansirne cevi. Nosi bojevu glavu od 300 kg različitih tipova od probojne, visokoeksplozivne do kasetne. Domet rakete je do 300 km plus prostor u kome se vrši planirajući let. To je zvanični deklarisani domet koji zadovoljava međunarodne norme za izvoz dalekometnih raketa kupcima na svetskom tržištu naoružanja, a nezvanično prema rečima konstruktora, ova raketa može imati domet do 500 km uz određene korekcije na samoj raketi. Što se tiče krstareće rakete VILA 2, ona je namenjena za lansiranje sa borbenih vazduhoplova koji su sertifikovani po NATO standardima koji ih mogu podvešavati u većem broju za jednu misiju. Za obe rakete i VILA 1 i VILA 2 konstruktori tvrde da je njihova kružna greška na cilju na maksimalnom dometu manje od 20 metara, što je svrstava u visoko precizno vođeno oružje. Sve ostale karakteristike ove rakete VILA 2 su identične raketi VILA 1, dok su joj dimenzije nešto različite i iznose. Dužina rakete 4,5 metara, odnosno za metar je kraće od VILA 1. Razmak krila je identičan, 2,7 metara. Operativna krstareća visina joj je ista, od 50 metara do 7000 metara, a krstareća brzina joj je od 0,75 do 0,80 maha. Masa bojeve glave joj je identična kao i kod verzije VILA 1, 300 kg, kao i pogonska grupa i domet do 300 km plus prostor planirajućeg leta u zoni očekivanja cilja. U promotivnom materijalu instituta VLATACOM navodi se da se krstareća raketa VILA 2 lansira sa borbenih aviona sertifikovanih po NATO standardu, što znači da je ne mogu lansirati modernizovani MiG-29 u verziji SM+, srpskog ratnog vazduhoplovstva, i da su ove rakete u verziji VILA 2 namenjene inostranom kupcu. Naravno, ako Srbija kupi francuski višenamenski borbeni avione Rafale u verziji F4.1, onda može postati kupac ovih svakako naprednih krstarećih raketa. A što se tiče krstareće rakete VILA 1 za lansiranje sa kopnenih lansera, Srbija bi trebalo da ih kupi po završetku njihovog razvoja i njihovog završnog testiranja na nekom od poligona u Africi ili Aziji, pošto ih u okruženju, kao i u Srbiji, nema.